da je neophodno da nas što više bude vakcinisano postalo je jasno i mnogo pre nego što se sama vakcina pojavila, jer preko potrebni kolektivni imunitet od 60% nemoguće je dostići bez vakcinacije, pogotovo ako imamo u vidu da su prethodna tri talasa COVID-19 pokazala da ima ljudi koji su više puta preležali koronu. Srbija je prva u regionu počela sa masovnom vakcinacijom, ali ostale države u regionu nisu mnogo odmakle u tom poslu, pošto su preko Evropske unije dobile tek nekoliko desetina hiljada vakcina ili još čekaju na cepivo preko COVAX programa. Izlaz iz epidemije neće biti moguć ako i druge države u okruženju ne omasove vakcinaciju. To je naročito važno sada, kada je od 14. januara zaživeo takozvani mini Schengen u regionu, odnosno od kada građani šest država na Zapadnom Balkanu, Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije, Albanije i Bugarske mogu da prelaze granice bez PCR testa. Takva migracija ljudi pospešit će svakako ekonomiju u našoj zemlji, ali i povećati rizik od zaražavanja. Zbog toga je izuzetno značajno da vakcinaciju protiv korone u što kraćem periodu započnu i države koje još nisu dobile ni jednu vakcinu, poput Bosne i Hercegovine ili Crne Gore. Kako sistem raspodele vakcina putem Evropske unije i COVAX-a sporo ili uopšte ne funkcioniše, pojedine države Evropske unije, poput Mađarske, najavile su da će krenuti u nabavku vakcina koje još nije odobrila Evropska agencija za lekove, kao što je kineska vakcina. S druge strane, manje i slabije zemlje u regionu osuđene su da čekaju da raspodela vakcina preko mehanizma COVAX konačno zaživi, pa tako ni dan danas nemaju ni jednu jedinu vakcinu protiv COVID-19. Pošto je u subotu dobila ukupno milion vakcina kineske firme Sinopharm, Srbija je postala zemlja u regionu sa najviše cepiva protiv korone. Naša zemlja sada ima ukupno više od 1.160.000 doza, s tim što prema najavama danas treba da stigne još 20.000 Pfizerove vakcine, a preko sutra kontingent od 250.000 doza ruskog cepiva Sputnik V. To znači da će naša zemlja već za dva dana imati više od 1.430.000 vakcina, a pored toga Srbija je jedina u regionu u kojoj građani mogu da biraju između tri vrste vakcina: američko-nemačke Pfizer-BioNTech, ruske Sputnik V i kineske Sinopharm.